Američki reper Lil Loaded preminuo je u 20. godini, prenose strani mediji. Naime, muzičar poreklom iz Dallasa, čije pravo ime Dashon Robertson, proslavio se pesmom Block Baby, koja je 2019. godine bila viralna na YouTube-u. Preminuo je u ponedeljak 31. maja. Tužne vesti objavio njegov advokat. U razgovoru za Dallas Morning News, on je rekao da je njegova smrt bila veoma tragična i da manjični je mislutio da će se njegov život tako brzo završiti. Pred njim je bila vrlo svetla i perspektivna muzička karijera, rekao je. Uzrok njegove smrti još uvijek nije objavljen.